Večeras će vam se predstaviti mladi solisti, budući veliki muzičari koji teorijska i praktična znanja stiču na odsecima klavira, harmonike i violine. Osnovna škola za muzičko obrazovanje Dr. Dragutin Gostuški počela je sa radom 2002. godine i do sada iz nje je izašlo 100 svršenih učenika. Neki od njih su svoje školovanje nastavili u srednjoj muzičkoj školi, a kasnije završili i muzičku akademiju. Ove školske godine naši učenici bili su izuzetno uspešni na takmičenjima širom Srbije, pa su tako posetili Negotin, Šabac, Ub, Vranje, Pančevo i Beograd. Neki od nagrađenih učenika čućemo večeras. Da bi učenici došli do pomenutih nagrada, nastavnici i profesori muzičke škole Gostuški uložili su mnogo truda, znanja i ljubavi, u šta ćete se večeras i sami uveriti. Sigurno ste nestrpljivi da poslušate ove mlade izvođače, pa bih vas zamolila za pažnju. Najprije će vam se predstaviti hor muzičke škole pod dirigentskom palicom profesora Vladise Ignjatovića. Oni izvode kompoziciju Tamo daleko.